U novostima televizije K3 večeras pogledajte. U BiH 10 preminulih, zaraženo još 1265 građana, Dodik najavio najvjerovatnije zatvaranje škola. 29 godina od formiranja Narodne skupštine Republike Srpske. Dušan Kozić, novi predsjednik Skupštine asocijacije stvaraoci Republike Srpske. Obnovljen i osveštan hram Svetog Jovana Krstitelja u Stanarima. Teslić, pripremni radovi za asfaltiranje u mjesnoj zajednici Đulići. Na trgu Krajine u Banja Luci obilježen dan Roza Mašnice. Noćas počinje zimsko računanje vremena. Vrijeme sutra kiša, popodne razvedravanje. Novosti 18.45.